Hadž Mebrur se spominje. Šta je to Hadž Mebrur? Neki učenjaci kažu Hadž Mebrur je hadž u kome, tokom koga nema griješenja. Dok drugi kažu da je Hadž Mebrur hadž nakon koga nema griješenja posle hadža. A Imam Kurtobi kaže Hadž Mebrur je hadž u kome nema griješenja tokom hadža ni posle hadža. Međutim, nema griješenja. Je li moguće da čovjek ne griješi? Kakav, koliko god da bude bio iskren na svom hađu, priroda čovjeka je da je griješen. Ovo ima svoje mjesto, da čovjek bude bolji nego što je šta? Bio, to definitivno. Ali da nema griješenja nikako, to je teško. Pa da čovjek bude bolji, možda bi to bilo, eto, ne, popravljam učinjake, ali možda bilo preciznije. A mene kad bi neko upitao lično, iako nemam pravo na to, ja bi sebi dao da pravo da kažem hadž mebrur je hadž koji obavljam po sunnetu. To je mebrur hadž. To je hadž koji ćete očistiti od grijeha na dan kao odkrišete. Obaviš hadž kako ga obavio ko? Poslanik zvao za nema. Nema griješenja u tom hadžu, u redu. Ali čovjek kaže, neću ja ići to tamo negdje boraviti, da ja spavam negdje po pustinji. Nije to meni interesantno. Ne obavlja hađ način kako ga je obavio poslanik sa osam. Iako nisi griješio, jeste lijepo, možda si obavio kostur hađa i tvoj kostur da je kao hađ u redu. Međutim, ostalo je mnogo toga kao u namazu, što je čovjek mogao usunuti tada upotpuni, a nije to šta? Upotpuni. A ponekad ljudi ostavio i vađibe, jel tako, zbog koje bi se morali skupiti da bi ovaj, tu krnjavost ovaj, sanirao. Pa je definitivno hađ mebrur onaj koji je obavljen po sunnetu. I u kome čovjek nema griješenja, nema rasprava, nema tako. To bi sve ulazilo u